ponovljeni zakon 7, potpuno odvojenje od mnogobožačkih naroda, jer kad te Gospod Bog tvoj uvede u zemlju koju ideš da osvojiš pa isteraš pred sobom mnoge narode, Hetite, Gergešane, Amorejce, Hanance, Ferežane, Evejce, Jevusejce, 7 naroda brojnijih jačih od tebe, i kad ih Gospod Bog tvoj preda u tvoje ruke i ti ih poraziš, izvrši na njima kleto uništenje. Ne sklapaj save sa njima, niti im iskazuj milosti. Ne stupaj u brak s njima, svoje ćerke ne udaji za njihove sinove, niti uzimaj njihove ćerke za svoje sinove, jer će one odvratiti tvoje sinove od mene da bi služili drugim bogovima. Tada će Gospodnji gnev planuti protiv vas, pa ćete brzo istrebiti. Nego ovako ćete postupati s njima. Porušite njihove žrtvenike, oborite njihove stubove, posecite njihove aštartine stubove i spalite njihove kipove. Izrael, narod posvećen Bogu. Jer ti si narod posvećen Gospodu, Bogu svome. Tebe je Gospod Bog tvoj izabrao od svih naroda koji su na zemlji da budeš njegov narod, njegova najdragocenija svojina. Gospod vas nije zavoleo i izabrao zato što ste brojni od drugih naroda. U stvari, vi ste bili najmanji od svih naroda, nego zato što vas Gospod voli i drži zakletu kojom se zakleo vašim ocima. Zato vas je Gospod izveo moćnom rukom i izbavio vas iz kuće ropstva, iz ruku Faraona, cara Egipatskog. Stoga znaj da je Gospod Bog tvoj pravi Bog, verni Bog koji drži svoj savez i iskazuje milost do 1000 kolena onima koji ga vole i drže njegove zapovesti. Onima koji ga mrze uzvraća po naosob i uništava ih. Onome koji ga mrze uzvraća bez odlaganja. Zato drži zapovesti, propisi i uredbe koje ti danas zapovedam da ih vršiš. Blagoslovi za poslušnost. Ako budeš slušao ove uredbe, te ih budeš držao i vršio, Gospod Bog tvoj će držati svoj savez i milost, za koje se zakleo tvojim ocima. Tada će te voleti i blagosiljati te i umnožiti te. Blagoslovit će plod tvoje utrobe, plod tvoje zemlje, tvoje žito, mlado vino i ulje, tela tvojih krava i prirast tvoje sitne stoke, na zemlji za koju se zakleo tvojim ocima da će dati tebi. Od svih naroda ti ćeš biti najblagosloveniji. Među tobom neće biti jalovoga ni jalove, niti među tvojom stokom. Gospod će otkloniti od tebe svaku bolest. On te neće udariti opakim pošastima egipatskim za koje znaš, ali će udariti njima one koji te mrze. Uništi sve narode koje ti je predao Gospod, Bog tvoj. Neka se tvoje oko ne sažaljeva na njima. Ne služi njihovim bogovima, jer će ti to biti zamka. Možda ćeš reći u sebi, ovi narodi su brojniji od mene, kako ću ih isterati? Ne boj ih se, nego se seti šta je Gospod Bog tvoj učinio Faraonu i cijelom Egiptu. Svojim si očima video velike nevolje, znakovi i čudesa, snažnu ruku i ispruženu mišicu, kojima te je Gospod Bog tvoj izveo. Tako će Gospod Bog tvoj učiniti sa svim narodima kojih se bojiš. Šta više, Gospod Bog tvoj će poslati stršnjene na njih, dok ne izginu preostali koji se budu krili od tebe. Ne plaši ih se, jer je Gospod Bog tvoj u tvojoj sredini. On je Bog veliki i strašni. Gospod Bog tvoj izgonit će ove narode pred tobom malo po malo. Nećeš moći da ih brzo istrebiš, da se zveri ne bi razmnožile protiv tebe. Gospod Bog tvoj će ih predati tebi. Uneće među njih veliku pometnju, dok ne budu istrebljeni. On će predati u tvoje ruke njihove careve da istrebiš njihovo ime pod nebom. Niko neće moći da ti se suprotstavi dok ih ne uništiš. Kipove njihovih bogova spali, ne požari njihovo srebro i zlato što je na njima. Ne uzimaj ga da ne bi upao u zamku, jer je to odvratno Gospodu, Bogu tvome. Ne unosi grdobu u svoju kuću, da ne bi kao ona bio udaren kletim uništenjem. Neka ti bude mrska i odvratna, jer je određena za kletu uništenje.